Mateja sam ja osobno upoznao. Penjanje, htjeli su naučiti penjati, imali su ideju kako će se penjati, što je savršeno normalno i ima puno ljudi koji to požele. Tako smo se nekako povezali. Nakon prvog dana je meni postalo jasno ono što se krije iza te ideje. A to nije bilo nimalo normalno, čak bih rekao da je bilo uz njihovu razinu znanja i vještine pogibeljno, možemo čak reći parasuicidalno. Međutim, u svemu tome meni su oni bili izuzetno inspirativni kao ljudi, neka njihova energija. U toj njihovoj ideji uvijek je bila jedna zajednička stvar, a to je da su oni kao par uvijek bili izuzetna potpora i povjerenje jedno drugom. To nije nešto što se baš tako često viđa u vezama, parovima i tako dalje. I ugodno je dijeliti tu energiju s njima i hvala vam zbog toga. I kada sam rekla da Matej nije baš lagan čovjek i da s njim nije tako lako, vi ste mi rekli tako. Ništa mi novo nisi rekla, mi nismo odgajali sina, mi smo krotili bika. Hvala vam što ste ga odgojili tako kako je i ja ga stvarno volim najviše na svijetu i bolje ću ga zauvijek. Moj punac i punica su ljudi puni kvaliteta i njihove najbolje kvalitete su prešli na ovu divnu ženu koju danas želim. I zato uspjeli ste korak. Nadam se da ćete spoznati u životu koliko je ova vaša kćer zapravo jedna posebna žena. Ovim činom možemo smatrati Taru i Mateja ženom i mužem.